Na današnjoj akademiji Savez za školski sport povodom kraja školske godine uradio jedan presjek dosadašnjeg rada i tom prilikom je podelio opremu u okviru projekta podrška sportskim sekcijama. Savez u svom periodu postojanja od februara ove godine imao nekoliko takmičenja sa kojih su učenici išli na viši rang takmičenja, to su bili rukomet, atletika i tenis, i naravno organizovao je još nekoliko takmičenja u okviru projekta Mala škola, moj klub, u takmičenju na mini pitch terenu u malom fudbalu. Savez je veoma zadovoljan dosadašnjim radom. Naši učenici su na višim rangovima takmičenja zauzeli veoma zapažene rezultate. Imamo jedan plasman iz atletike na republičkom takmičenju, imamo nekoliko drugih i trećih mesta na međuokružnom takmičenju iz atletike i rukometa. Naravno, početkom rada Saveza imali smo podršku malim džudistima iz osnovne škole Nikolić i Vožda, odlazak na republičkom takmičenju judoa, gde smo isto zabeležili zapažene rezultate, 4. mesta. U narednom periodu Savez planira da u toku letnjeg raspusta obezbedi svoj deci koji su zainteresovani da besplatno treniraju u gradskim klubovima, i naravno početkom nove školske godine kreće nova takmičenja u okviru Saveza za školski sport.